Idemo na 16. grupu elemenata periodnog sistema i ovi elementi se drugačije nazivaju halkogeni elementi. Opšta formula elemenata 16. grupe je Ns2Np4, što znači da oni u poslednjem energetskom nivou imaju 6 elektrona. Elementi koji spadaju u ovu grupu su kiseonik, sumpor, selen, telur i polonijum. Kiseonik ima redni broj 8, što znači da je njegova konfiguracija 1s2, 2s2, 2p4. Kao što vidimo, on u poslednjem energetskom nivou, kao i svi elementi 16. grupe, ima 6 elektrona i njegova pozicija je, znači, druga perioda, 16. grupa. Sumpor ima redni broj 16, njegova konfiguracija je 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4. Takođe, 16. grupa, znači u poslednjem energetskom nivou ima 6 elektrona, ali se za razliku kiseonika nalazi u trećoj periodi. Selen ima elektronsku konfiguraciju sa rednim brojem 34, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p4, što znači da u poslednjem energetskom nivou ima 6 elektrona i nalazi se u četvrtoj periodi. Telur ima redni broj 52, njegova konfiguracija je 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p4, 6 elektrona u poslednjem energetskom nivou, peta perioda. I polonijum, 84 redni broj, konfiguracija je 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d10, 5p6, 6s2, 4f14, 5d10, 6p4, što znači da se nalazi u šestoj periodi. Što se tiče pripadnosti ovih elemenata, znači kojoj grupi elemenata pripadaju, kiseonik i sumpor spadaju u nemetale, selen i telur u metaloide i polonijum spada u radioaktivne metale. I nastavljamo dalje sa karakteristikama elemenata.